Originalna dokumentacija BH Telekoma je često data u polušematskom prikazu, to jest kablove imamo prikazane ovako paralelno jedne pored drugih, to je prosto zbog preglednosti da bi se tačno vidjelo kako kablovi idu. Međutim, takav prikaz se u Telecat GIS-u može izgenerisati automatski na osnovu infrastrukture koja je položena geometrijski ispravno, znači tačno onako kako ide rov, ide i infrastruktura. Stoga ćemo mi tako i unositi Telecat GIS infrastrukturu, a da bismo došli do toga moramo konvertovati ovakav crtež u crtež sa geometrijski tačnom sa tačnom geometrijom. Sad kako to radimo? Ovdje u TCG makroji imamo definisane, unapred definisane dva ova makroa. U suštini oni se razlikuju u samo jednom detalju, to jest da li će se namicati na postojeće trase ili ne infrastruktura. Pa da pogledamo malo kako rade ovi makroji. Pozvat ćemo ovaj i ući ćemo u edit i otvori nam se makro koji unapred ima definisano šta je to što će biti selektovano ovdje u ovom polju i šta je to što će biti selektovano kao ono što će biti mijenjano, a to su polilinije u ovom slučaju. Inače možemo raditi i sa kablovima i sa polilinijama koje još uvijek nisu kablovi. Ovaj dio, za razliku od ona prethodna dva koja su objašnjena namicanja čvornih elemenata, nije neophodan. Znači ovdje ne moramo ništa da izaberemo, može da ostane 0 elemenata, dok ovdje treba da izaberemo one elemente koje ćemo namicati, to jest vršimo interpolaciju i generisat ćemo novu putanju na osnovu svega ovoga što imamo u crtežu. Ja ću za početak izabrati, prvo pobrisat ću ovo što je dato u originalnom ovom makrovu, i izabrat ću i ove crvene polilinije koje predstavljaju kablove razvoda i ovdje sa ovim operatorom ili dodat ću i ove plave, to jest primar. Znači bilo koji od ova uslova da je zadovoljen bit će selektovano. Ovdje možemo da provjerimo, znači klikom na ovo, znači vidimo da su i jedne i druge polilinije označene i sa njima ćemo raditi. Sljedeći korak je, kažem, run, uzeti su u obzir svi ti elementi i onda dolazimo ovdje do akcije koja će biti odrađena. Ovdje je izabrata sa ovog padajućeg menija ovo TCG Roots akcija koja će u stvari da vrši interpolaciju i kreirat će novu geometriju na osnovu ove geometrije koju imamo ovdje u crtežu. I sad sa samim ovim polilinijama koje vidimo mogu se desiti 3 stvari. Možemo ih obrisati, početne polilinije, i dobit ćemo samo trase. Možemo da ih namaknemo na novo nastale trase koje će nastati interpolacijom i možemo da ne uradimo ništa, jednostavno da ih ostavimo ovako kako jesu, a trase će biti izgenerisane. Sad, uglavnom ćemo koristiti ovu opciju Osnap to New Routes zato što želimo da možda i kasnije koristimo ove polilinije da bismo generisali kablove, ili to već jesu kablovi ako smo ih već konvertovali u kablove, ali ja neću to sada raditi tako. Ja ću čisto da bi se vidjelo šta se u stvari dešava tokom upotrebe ove komande štiklirati ovo polje none, tako da ću imati ostavljene ove polilinije u originalu, a vidjet ću šta se desilo, kako su u stvari generisane trase na osnovu ovih postavki. Ovdje definišemo toleranciju i tolerancija nam i govori koliko će biti obuhvaćeno ovih polilinija pri interpolaciji. Naprimjer, možemo ovdje uzeti na TCG Home ovaj alat da izmjerimo prosto udaljenost
između ove dvije najudaljenije, vidimo da je distanca, to jest udaljenost je 0,7 metara, što znači da će one biti obuhvaćene ovdje sa ovih 80 cm tolerancije. Na nekim drugim mjestima je možda ta tolerancija veća, pa neće, možemo i da provjerimo ovdje, znači koja je ovdje je 1,3 metra, znači on će ovdje vjerovatno napraviti jednu trasu ovdje i jednu ovdje, ali ajde da vidimo mi tačno šta je to što će program uraditi sa ovom tolerancijom. Kad kliknemo ovdje Execute, bit će izvršena interpolacija i program će napraviti nove trase tamo gdje, naravno tamo gdje je bila samo jedna, nema šta ni da radi, on prosto uzima tu poliliniju kao polaznu osnovu, a ovamo bira jednu od ove dvije koja mu je logičnija da s njom bude, da s njom ide nova nastala trasa i pravi trase. I prošao je, evo vidimo tačno kako je prošao i to sad na ovim dijelovima izgleda sasvim u redu. Međutim, ovdje nismo baš zadovoljni, jer on je išao ovamo s ovom trasom, ovdje je išao sa ovom, tu se spojio, ovdje nešto prelazi od tamo ovamo. Dakle, možemo reći da nismo baš sasvim zadovoljni, naročito ovdje nije uopšte izvršio interpolaciju, to jest vidimo da je ostavio za svaku od ovih trasa, jer je udaljenost takva da prosto nije mogao to sve da obuhvati, te nije napravio interpolaciju. Ja ću sad da selektujem sve ove trase i da ih pobrišem i onda ću da probam sa nekom drugom tolerancijom da vidim šta će mi se desiti u tom slučaju. Kažem, ovo nije nužno postupak kako treba raditi, nego čisto želim da vas uvedem u to šta se dešava prilikom mijenjanja ovih tolerancija. Ovdje možemo opet izmjeriti da vidimo kolika bi to tolerancija eventualno dala neke rezultate. Znači ovdje je 2 metra udaljenosti između ovih polilinija najudaljenijih i ako stavimo ovdje 200 cm i kažem izvrši, dobit ću sad novu, znači on je sad uspio da uradi ovdje interpolaciju i spojio je ovdje srednjom ovom trasom, je išao, napravio je novu trasu, ovdje je zbog velike tolerancije ignorisao čak i ovo skretanje ovako, pa je išao ovako. Obratite pažnju da je ovdje u potpunosti izbrisao, to jest nije ni napravio ovu trasu ka ovom korisniku i opet zbog velike tolerancije. Ovdje je napravio ovako nešto, na nekim mjestima, evo gledamo da ovdje opet zbog tolerancije velike išao je ovako, nije uopšte pratio ovu trasu, ovdje isto napravio je pravac, ne prati ova skretanja, ovdje je isto jako uočljivo da je ignorisao ovdje ovu poliliniju, to jest ovo skretanje. Dakle, prevelika tolerancija opet dovodi do toga da nisu baš dobre dobro generisane trase. Što nas samo navodi na zaključak da moramo neku strategiju da razvijemo kako ćemo uopšte praviti ove trase. Znači, očigledno ne možemo baš da uzmemo čitav crtež i da kažemo uradi interpolaciju sa nekom tolerancijom. Na takav način nećemo dobiti dobra rješenja. Opet ću selektovati sve ove trase i pobrisat ću ih. Pa ćemo da probamo da uradimo nešto drugo. Vratit ću se ovamo na ove osnovne postavke i umjesto da radim sve odjednom, odradit ću posebno primar i posebno sekundar, nadajući se da će mi to dati bolje rezultate. Hajde da probamo prvo sa primarom. Znači, ovdje ću u selekciji, pošto je ovo razvod, jednostavno ću da ovdje pobrišem u stvari ovaj prvi i ne mogu da pobrišem, pobrisat ću ovaj tab, a ovdje ćemo pobrisati
ovo i ponovo ćemo otići i izabrati ovaj plavi kabel primara. Ok, znači sad kad kažem ovdje, kad kliknem na ovu strelicu da vidim sa čim ću raditi, vidjet ću da ću raditi samo sa primarom. Ovo je lakše naravno zbog toga što sad imamo manju udaljenost ovdje. Iako radimo primar, ja sam samo izdvojio ovdje jedan dio prosto da bi pokazao kako funkcioniše ovo. Međutim, na crtežu i ne očekujem na previše mjesta baš da bude puno kablova u primaru da ide paralelno. Tamo gdje ide možda ćemo probati povećavanjem tolerancije ili možda ćemo ručno negdje nešto malo da namjestimo, da približimo ove kablove kako bismo smanjili tu toleranciju. Pritom to ne morate uopšte da radite nešto pretjerano, precizno, dovoljno je malo ovako da se pomakne i to je to. Ali ajde za sad da vidimo šta će se desiti kad radimo samo sa ove dvije polilinije. Znači sad njih ubacujemo ovdje u rezultate, idemo na akciju, smanjujemo ovdje na neku manju udaljenost i da vidimo šta će sad da uradi kad kažem execute. Ok, znači nije bila opet dovoljno velika ova tolerancija, očigledno ovdje ima više od 80 cm. Selektovat ću ponovo trase ove izgenerisane i najlakše mi je u stvari da izmjerim sa distance koja je to udaljenost. Znači imam čitav metar ovdje, znači ajde ja ću staviti 110 da malo više bude jer možda na nekim mjestima i nije metar. I kad kažem execute, ok, kad kliknem, sad sam dobio nešto što u stvari čini mi se da je jako dobro. Znači na ovom dijelu nema on šta da radi, znači tu prosto ide putanjom kojom ide originalna polilinija, on je samo na ovom dijelu zapravo zaključio da je bolje da ide ovom polilinijom jer je ona duža i onda je zaključio da treba ovo da namakne tamo. Naravno ja nisam ovu opciju štiklirao pa nije ništa namaknuto, nego je samo izgenerisana trasa. Ok, znači pošto je to dobro, ja ću sada selektujem sve ove trase i da kažem osnap to new routes, da bi mi se ove polilinije zapravo također namakle na te novo nastale trase. Ja sad ovdje imam i novo nastale trase i ove polilinije, one su nešto promijenile način prikaza samih polilinija se promijenio, da budem iskren ne znam tačno ni zašto, nije ni toliko važno, samo ću da gurnem trasu u pozadinu, polilinija je sama tu, ovo je jedna, možete i ovdje da uključite ovaj alat koji omogućava selection cycling, znači da bismo mogli ovdje kad kliknem mogu da selektujem bilo koju od ovih originalnih polilinija, možete im vraćati ako baš hoćete debljinu da bi bile uočljivije ili ne morate, svejedno je, one su tu. Znači sad smo dobili zadovoljavajuće trase što se tiče ovog primara i sad možemo da radimo sa sekundarom. Sad opet, sad već imamo postojeće trase ovdje na ovom dijelu i mogli bismo od programa da tražimo, ovdje ima dodatna opcija, znači to je ona opcija o kojoj sam govorio na početku gdje možemo sada ne samo da generišemo nove trase, nego tamo gdje ih ima da kažemo programu koristi te već postojeće i namakni se na njih. Opet definišemo toleranciju jer ako je tolerancija takva da je ovo dovoljno blizu, on će da namiče ovamo, ako je predaleko on će ipak da pravi ovdje nove trase ispod ovih postojećih crvenih polilinija. Znači opet se moramo igrati i ovdje sa tolerancijom. Na onom dijelu gdje nema nikakvih trasa, program će raditi interpolaciju i napravit će nove trase. Sad, znači sad više ne radimo sa plavim
polilinijama, radimo sa crvenim, odnosno sa sekundarom, tako da ću ovdje da promijenim, znači brišem ovo, uzimam u selekciju ove, ok, apply, provjeravam da li je to s čim želim da radim, evo ga ovdje, to je to. I sad, vidjeli smo da velike tolerancije mi prave problem na ovim dijelovima, a male tolerancije mi neće uraditi ništa na ovim dijelovima ovama. Kako sad to pomiriti? Ja lično uzmem pa prvo uradim sa malom tolerancijom, pa šta dobijem. Recimo, kad kažem run, ok, odem ovdje na akcije, ne želim da mi trenutno išta namiče na postojeće, neka napravi on nove trase i nek mi namakne ove polilinije crvene na te nove trase. Sa nekom manjom tolerancijom, 80 je sasvim ok. To kaže možete da provjerite, naročito recimo ovdje ne želim da mi izbriše, želim da mi se izgeneriše tu trasa, želim da mi se ovo spoji. Ovdje je vjerovatno predaleko pa neće, ali ajde da vidimo šta će se desiti. Ako kažem execute i kliknem ovdje, dobit ću znači nove trase tamo praktično svagdje, jer nisam uopšte tražio da mi namiče na nove trase. I na ovom dijelu ću dobiti lijepo odrađene trase. Sad ovdje nije baš tako dobro. Vidim da i ovdje imam problema. Ovdje isto predaleko, naravno nije mogao da namakne tamo. Sad ću da selektujem pomoću ovog alata telekabisovog, ovdje ću da isključim selection cycling, ili možete čak i kroz, možda je još i najlakše, kroz samu listu TCG objekata prosto selektujete sve trase i pobrišete ih. Dakle, napravili smo neki korak ka onome što želimo da imamo na kraju. Ja sam pobrisao sve trase, ali želim da sad namičem na trase ovdje gdje su ove plave, jer njih sam zaključio da su mi dobre. Na ovom dijelu program gdje nema duplih, kako da kažem, paralelnih polilinija, ovdje se neće ni vršiti nikakva interpolacija, on će samo da napravi trase ispod toga. Ali ovdje na ovom dijelu hoću da fiksiram, da mi ove crvene namiče na postojeće trase. Pošto sam ja izbrisao sve postojeće trase, ponovo ću da selektujem sve ove plave, ok, i ništa drugo, znači samo plave, run, ok. I sad već, pošto su one, nema potrebe ni za kakvom interpolacijom, one su takve kakve su, ova tolerancija nije više ni bitna, čak i da ostane 80, ništa on neće uraditi tu jer nema s čim da interpolira. I samo kažem execute, bit će generisane trase na tom dijelu. Evo, ako uzmem jedan segment trase i select similar, sve se to poklapa sa ovim plavim polilinijama. I sad krećem u namicanje ovih crvenih koje želim da mi izgeneriše nove trase na ovom dijelu. Već sam uradio interpolaciju u prethodnom koraku, znači ovdje je sve namaknuto onako kako treba, jedino želim na ovom dijelu da mi odradi. I sad samo vraćam se nazad ovdje u upit, opet skidam ovo, znači neću da mi radi sa plavima, hoću da mi radi sa crvenim polilinijama, selektujem jednu, ok, apply, provjerim da li je to jeste, ok, run, krećem sa njima u proces
kreiranja nove geometrije. I ovdje u akciji kažem, sad opet i ovdje možemo malo da se igramo, da vidimo šta će se desiti. Ako idem sa tolerancijom, recimo, koja je dovoljna za ovo ovdje, opet ću da pogledam koja je, provjerit ćemo ovdje udaljenost između ove dvije polilinije, znači 0,9 metar će biti sasvim dovoljna tolerancija da odradi ovo ovdje, a opet ne prevelika da uništi nešto drugo što nam je bitno. Mada vidjet ćemo šta će se s ovim dijelom ovdje desiti. Ovdje imamo jednu trasicu koja je ispod metra. Znači stavljamo ovdje toleranciju od 100, ovdje isto tako od 100, ali moramo da štikliramo ovo osnov to existing group, znači da namičemo na postojeće trase. I ako kažemo ovdje osnov to new routes sa execute, kliknemo OK, vidjet ćemo da je program namakao, sve ove trase sad fino idu, međutim ovdje nije odradio ništa, prosto bilo je veća je bila udaljenost od one koju smo mi definisali ovdje, i to je možda najbolje na takvim mjestima ručno intervenisati. Ne bi trebalo da toga ima puno, znači to se dešava na mjestima gdje baš imamo mnogo ovih paralelno koje idu inicijalne polilinije, i to možete da riješite. Također vidimo ovdje izbrisao je ovu trasu jer je ona kraća od 100 cm. Ja ću samo da uzmem ovu ovdje postojeću trasu i da je nacrtam do ovdje, i ovu poliliniju ću onako od oka jednostavno da je primaknem ovdje, uopšte ne moram da se trudim pretjerano da to ide ovom putanjom, samo da otprilike bude blizu ovome, i mogu da pobrišem ove trase koje mi ne služe ničemu. Mogu ih i naknadno pobrisati, na primjer sad je ovo već dovoljno blizu da sa ovim tolerancijama ako mu kažem namakni na postojeću trasu, on će da sa execute namakne fino ovu poliliniju tamo gdje treba, i mogu sad da selektujem sve, da ih pobrišem i onda još jednom da mu kažem izgeneriši. On će, pošto sad više nema šta da pomjera, jednostavno će izgenerisati trasu onako kako i stoje ove polilinije. Ili možete ovu trasu prosto pobrisati sa alatom koji imamo ovdje u trasiranju. Postoji alat za selektovanje trase gdje jednostavno kliknete na početak i na kraj. On će duž najkraćim putem da pronađe te segmente trase i onda možete da kliknete i da ih pobrišete. Znači ovo bi bio ugrubo neki način kako biste koristili ovaj alat da biste od polušematskog prikaza infrastrukture dobili ovaj tačan geometrijski prikaz, a kažem kasnije je moguće u Telecat GIS-u od ovakvog prikaza vrlo jednostavno izgenerisati polušematski prikaz gdje su kablovi prikazani paralelno jedan pored drugog. Sad ćemo da se vratimo na početak. Rekli smo da ovdje nije potrebno ništa definisati, ali se može definisati čvorni elementi. Ti čvorni elementi koje definišemo tu, oni nam praktično služe da fiksiramo položaj kablova. Odnosno, ako pomaknem ovo malo ovamo, iako sad ću da pobrišem, da selektujem sve ove trase. Znači, ako želim da radim interpolaciju i namicanje ovih polilinija, a želim da se one, kako da kažem, da
da ih fiksiram njihov položaj sa položajem nekog čvornog elementa za koji znam da je sigurno tu. Recimo, znam da je okno baš na tom mjestu, položaj okna mi je tačan, da ne bi on pomjerao, to jest, ako ne fiksiram položaj ubacivanjem ovih nastavaka ovdje kao source, program će raditi interpolaciju, to jest odradit će trasu ispod tačno onako kako polilinija ide. Međutim, ako mu ovdje kažem da ovo je nastavak, ali to je baš Telecat GIS nastavak, a meni treba ovaj element ovdje. Samo sekunde, vidimo koji je to element uopšte. Aha, on je point. Da, ovdje je problem. Ovdje je problem u tome što ovi elementi, ovo je zapravo krug. Ne mogu da radim sa krugom, mogu da radim samo sa čvornim elementima koji su tačkasti, odnosno blokovima. Tako da prethodno smo morali na neki način ovdje napraviti da ovo stvarno bude nastavak, pošto je ovo bakarna mreža, ja mislim, stavit ćemo, mada sve jedno je, znači bilo koji element, evo možemo i okno da stavimo, znači ako stavim ovdje okno, znači položaj okna vidite ovdje i stavit ćemo jedno okno ovdje. Ovi su mi neupotrebljivi u ovom smislu sve dok ih ne konvertujem u neke čvorne elemente. Znači ovdje ćemo selektovati ove elemente, znači okna. Ok, i sad pošto radim sa plavima, a vidim da ih ovdje ima više, znači nisu plave u pitanju, ovdje ćemo da skinemo sa selekcije ove i uzet ćemo ove. Ok, ok. I sad radimo sve ono što smo i do sad radili, jedino kažem što će ovdje interpolacija i pomicanje ovih polilinija biti uslovljeno sa ovim oknima, tako da kad odem, znači prvo run da bismo ih stavili na listu i ovdje akcija, ovo džaba pošto nemam, pobrisao sam sve, tolerancija, osnov to new roots, execute, ok, enter. Kao što vidite, program je namakao tačno na ovaj okno ove elemente. Ako sad pomjerim ovo okno, evo čisto jednom zbog demonstracije pomjerit ću okno, da vidimo šta se dešava u suprotnom slučaju. Znači ako ovdje nemam definisano ništa, ok, ugasim, samo sekund, da li mogu uopšte da skinem ovo sa on ih i dalje drži, znači jednom kad ih dodam ne mogu da ih sklonim, ali mogu da stavimo ondje unknown. Čim promijenimo ovo, on će da promijeni i ovdje čim piše features 0, ništa nije selektovano. Ako vratim ponovo na point, time sam poništio. Oni više nisu ovdje na listi, ova tri i dalje jesu. Run, ok, akcija, ponovo ista akcija, ništa ne mijenjam, execute, ok, vidite, on uopšte nije namakao, nego je napravio trasu, ignorisao je prosto postojanje ovog okna. Tako da ovo ovdje ili ostavljamo prazno ili možemo koristiti dodatno kao čvorni element koji fiksira položaj kablova. Tako da je uvijek zgodno da prethodno sve ove čvorne elemente napravimo da baš budu čvorni elementi i onda pomoću njih možemo da fiksiramo položaj kablova dokle će kablovi ići.